Poštovane i drage studentice, poštovane i dragi studenti Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Ja sam Jurica Pavičić i dekan sam Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji ove godine ponosno slavi 100 godina postojanja. Želim vam izraziti iskrenu dobrodošlicu na početku našeg zajedničkog puta. Kao studenti najvećeg fakulteta, akreditiranog prestižnim međunarodnim ACSB i EPAS akreditacijama, koje nas svrstavaju među najbolje svjetske fakultete, s više od 250 izvrsnih nastavnika, 120 predanih zaposlenika u stručnim službama za potporu nastavi i istraživačkom radu, s velikim brojem alumnija koji obnašaju neke od najodgovornijih funkcija u privatnom i javnom sektoru u zemlji i inozemstvu, s više od 8500 motiviranih mladih ljudi, naših aktivnih studenata, od kojih u generaciji 2020. ste vi uspješno izborili upis na fakultet među velikim brojem zainteresiranih maturanata. U vašoj generaciji čak trećina svih maturanata u Hrvatskoj je iskazala interes za upis našeg fakulteta. Trebate biti ponosni što ste postali dijelom ove akademske zajednice. Ove izvanredne okolnosti izazvane korona krizom i posljedicama potresa stavljaju pred sve nas zajedno određene izazove, ali i otvaraju neke nove prilike. Svima nam je na prvom mjestu dobrobit studenata i to pod A. Zdravlje studenata i njihovih najbližih. Svjesni smo da svatko od nas ima specifične životne i obiteljske okolnosti, te želimo osigurati studiranje svim studentima bez da ova krizna situacija bilo koga izlože nepotrebnom riziku ili diskriminaciji. Pod B. Zajedničkim naporima ćemo raditi i uspješno ostvariti sve definirane ishode učenja, osiguravajući uspješan proces studiranja za sve naše studente. Pod C. Svjesni smo da studirati znači više od učenja i polaganja ispita. Studirati znači živjeti. Studirati znači upoznati i povezati se s novim prijateljima, znači možda i zaljubiti se, znači otvoriti poslovne prilike i još puno toga. Budite dio svega toga, a fakultet će se potruditi da vam omogući što normalnije studiranje u ovom kontekstu, imajući na umu da kriza neće trajati vječno. Zaposlenici fakulteta su naporno radili da bi se većina procesa digitalizirala i tako postala svim studentima dostupnija, bez obzira živjeli u Hrvatskoj ili u inozemstvu. Težimo tome da se uživo susrećemo u dvoranama, fakultetskom restoranu, knjižnici i nadamo se da će se to što skorije dogoditi. Do tada, svi studenti na svim kolegijima imaju pravo sudjelovati u online nastavi štiteći svoje zdravlje. Dio kolegija uz online nastavu moguće je pohađati i u offline grupama. Naglašavam još jednom, za sve kolegije na fakultetu studenti mogu sudjelovati na način koji najbolje odgovara njihovim zdravstvenim i drugim okolnostima. Štiteći zdravlje svih uključenih u proces studiranja propisane su određene zdravstvene i sigurnosne mjere. Molimo vas da ih se svi pridržavamo u svakom trenutku boravka u prostorima fakulteta. Nadamo se da će ove privremene mjere uskoro početi popuštati, a u skladu s epidemiološkom situacijom. Stoga, molimo vas da pratite web stranicu fakulteta, vaše fakultetske e-mailove te društvene mreže, gdje ćemo uvijek objavljivati najnovije informacije. Svi zaposlenici fakulteta vam stoje na raspolaganju kako bi vaše studiranje bilo što uspješnije. Hvala vam još jednom što ste dio naše zajedničke uspješne priče koja traje već 100 godina. Na kraju, još jednom, veselimo se zajedničkim iskustvima, povežite se sa svojim kolegama i sa svojim nastavnicima. Iskusite iskustvo studiranja u njegovoj punini, a svi mi vam stojimo na raspolaganju da taj proces studiranja bude što uspješniji. U ime svih zaposlenika fakulteta i u moje osobno ime želim vam dobrodošlicu na Ekonomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu.